U sredu 28. decembra sa početkom u 19:30 u Domu kulture u Novom Bečeju održat će se novogodišnji koncert. Nastupa Veliki narodni orkestar i ženska grupa pevača Akademsko-kulturno-umetničkog društva Univerziteta u Novom Sadu Sonja Marinković. I to će nastupiti njihov Veliki narodni orkestar, umetnički rukovodilac Dobrivo Janković i ženska grupa pevača, umetnički rukovodilac Vladimir Grujić i oni koji vole koncerte i koji redovno posećuju Dom kulture znaju da su oni nastupali već jednom kod nas i da je koncert bio fenomenalan, tako da se nadamo da će i ovog puta publika biti veoma zadovoljna, a naravno ulaz je slobodan. A vi ste takođe i za sutradan, za četvrtak 29. decembar, takođe pripremili jednu projekciju, u pitanju je srpski film. Tako je, u pitanju je najnoviji domaći film naše kinematografije domaće. U pitanju je film Santa Maria de la Salute, čuvena priča, ljubavna priča o Lazi Kostiću i Lenki Dunđerskoj, je li tako i nastala najpoznatija ljubavna pesma ikada naše srpske književnosti, a projekcije su dve, jedna je u 18:00, druga je u 20:30, ulaznica 250 dinara. Ulaznice u pretprodaji radnim danima od 8 do 15:00 u prostorijama Doma kulture.